Želim da pozdravim dekana Fakulteta za sport i fizičko vaspitanje Univerziteta u Nišu. Da kažem da mi je drago što sa još jednom visokoškolskom ustanovom ostvarujemo saradnju. Mislim da će ta saradnja biti pre svega za dobrobit Piroćanaca koji se bave sportom i pre svega onih koji žele da se bave malo aktivnije, bolje i edukovanije sportom. Mi ćemo sarađivati u narednom periodu sa njima i nadam se da će ta saradnja biti plodotvorna. Da podsjetim da smo sličnu saradnju ostvarivali sa ekonomskim fakultetom i sa drugim visokoškolskim ustanovama. Pošto Pirot nema neku visokoškolsku ustanovu na sedištu svog grada, onda smo upućeni na univerzitete. Najbliži univerzitet nam je u Nišu. Mnogi Piroćanci studiraju u Nišu i pored toga što će direktna saradnja između lokalne samouprave i Fakulteta za fizičko vaspitanje biti sigurno plodotvorna, to znači da i uopšte saradnja sa celim univerzitetom dobra.